U ovakvoj situaciji omladina treba da se drži ovih nekih principa koji su došli u šerijatskim tekstovima. Prva stvar, a to je ome yetaqilla yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Onaj ko se boji Allaha dželešanuhu, Allah dželešanuhu naći njemu izlaz i oskrbit će ga kad se ne nada. Oslon se na Allaha dželešanuhu i boja se Allaha znači izvršavati vađib i ostaviti harame. Drugi princip, znači na osnovu šerijatskih argumenata, nema pokornosti stvorenju, makar bili roditelji, u nepokornosti Allahu dželešanuhu. Treći princip, a to je da znamo da ćemo biti iskušavani. Iskušenje je sastavni dio života. Samo što si rekao amen tu bila, odmah dolazi automatski iskušenja. Znači, to je sastavni dio, to treba razumjeti. Znači, ako mislimo da živimo kao muslimani, da imamo iskušenja, znači, to taj čovjek nije razumio islam, nije razumio život, ne zna šta je život, šta je realni, stvarni život. Četvrto neko pravilo. Men terake še'en lillahi avedahullahu hajre minhu. Kao što došlo nekoliko rivajeta hadisu, sa zbirom tih rivajeta, diže stepen prihvatljivog hadisa, onaj ko ostavi nešto radi Allaha od harama, znači ostavi radi Allaha dželešanu. Znači, u ovom slučaju to se ovdje dešava kod znači, rote te navode da radiš određene harame. I ti to ostaviš radi Allaha dželešanu, Allah dželešanu će nadoknad nešto, nečim boljim drugim, u raznoraznim iskušenjima, zbog posla, zbog koji ćeš školu izabrat, koji, znači, još ovo dodam, znači još peto pravilo, da završimo time, a na svom kuranskom ajetu vele dine džahidu fina le nehdijenehum subulena, oni koji se bori radi nas, radi Allaha dželešanu, radi Allahove vjere, znači to imamo pravu bukvalnu borbu, a imamo psihičku borbu. Bukvalnu borbu, to u ratu. Ovdje govorimo, ovdje, znači ovdje je psihički rat. Znači psihološki, ili kako hoćete, psihološki rat djelovanja. Le nehdijenehum subulena, mi ćemo ih sigurno uputiti na puteve haka istine da se spasi, da izađu na kraj sa time. Ja molim Allah dželešanu da našu omladinu, da našu omladinu da snage i da volje, da da znanje, zato treba učiti vjeru, zato treba pristup predavanja, treba učiti vjeru, vjera koja zasnovana na znanju, na ispravnom poimanju vjeri, lakše se može držati, prebroditi, tako dalje. Boravak u džematu sa ljudima koji rade nešto od islama, uče i tako dalje, jača čovjek u vjeru, jača čovjek koji ima, da može prebroditi ova iskušenja. Molim Allah dželešanu, znači da dadne teufika i snage našoj omladini da izdrže na ovom putu, da istraju na istini.